Sezona aktuelnih radova prema planu i programu Direkcije za uređenje i izgradnju UBA otpočeće u martu. Prolećni plan Direkcije zapravo predstavlja nastavak realizacije projekata iz 2015. godine. Pre svega radi se o projektima koji su ugovoreni sredstvima rudarskog basena Kolubara i koji su dobrim delom krajem 2015. godine i realizovani. Na prvom mestu će svakako biti nastavak radova u Sandiće i Manju, gde je pripremljeno sve za asfaltiranje. Očekuje nas par dana popravki koje su nastale kao posljedica prolaska vozila u zimskom periodu i ovih nekih skromnih padavina koje smo u tom periodu imali. I tu ćemo najpre i završiti započeti posao koji je u trenutku ugovaranja bio težak oko 20 miliona dinara. I ove godine na UBU će značajna sredstva biti uložena u sanaciju lokalne putne mreže. Potom se nastavljaju radovi u Vrelu, gde se u zasovku potok završava oko 600 metara puta, koji je također pripremljen tokom novembarskih dana, a evo, nadam se u martovskim da ćemo dočekati njegovo asfaltiranje. Potom na UBU nastavljamo sa radovima u ulicama nemačkih interniraca i Neimarskoj. Komunalno javno preduzeće Đunis je izvršilo zamenu vodovodnih priključaka za domaćinstva koje su u tim ulicama i nadamo se da će građevinski radnici i tu vrlo brzo završiti svoj deo posla jer se ne radi o ulicama velike dužine. Prema planu i programu Direkcije za uređenje UBA u martu se nastavljaju radovi na asfaltiranju seoskih putnih pravaca. Imamo ugovorene radove u Rukladi, oko 600 metara novog asfaltnog puta u zaseoku Ivanovići, za što je već pribavljena i građevinska dozvola, a u toku su pribavljene građevinskih dozvola i za puteve u Stublenici i Radjevo-Šarbane. To je neka procedura koja se očekuje da će za narednih 7 do 10 dana biti završena i time ćemo stvoriti potpuno sve preduslove da izvođač radova uđe i u ta nova gradilišta. U direkciji očekuju da će asfaltiranje puteva po mesnim zajednicama otpočeti do kraja ove nedelje.